5 kilograma marihuane zaplenili su pripadnici vranjske policije i uhapsili MC i NJ rođene 1995. godine iz Leskovca. Oni su bili u Citroenu u kome je pronađena droga. 5 paketa marihuane bila su sakrivena u zadnjem sedištu automobila sa vranjskom registracijom, a otkrivena su na punktu u selu Džep kod Hana. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati zbog sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Statistički podaci pokazuju da je tokom prošle godine zaplenjeno preko 50 kg droge na području koje pokriva policijska uprava Vranje. Najviše je zaplenjena marihuana i to skoro 44 kg, zatim heroin i to blizu 5 kg, kokain 1,6 kg. Od početka godine do danas bilo je nekoliko značajnih zaplena droge. Jedna od opsežnih akcija zabeležena je sredinom februara kada je u automobilu vranjskih registracija u unutrašnjosti rezervnog točka policija pronašla više od 2 kg marihuane, a u haubi je pronađena vreća sa više od 2 kg te droge. Krajem marta ove godine registrovan je slučaj kada je u automobilu vranjskih registarskih oznaka pronađeno 14 plastičnih paketa ukupne težine više od 15 kg, a u kojima se nalazila marihuana. Ohrabrujući je podatak da tokom prošle godine nije bilo registrovanih slučajeva zastupljenosti droge u školskim sredinama. Što se tiče saobraćajnih nezgoda, dogodile su se dve, u kojima je jedna osoba lakše povređena.